Akcija besplatnih preventivnih zdravstvenih pregleda koju u cilju prevencije i rane dijagnostike oboljevanja realizuje Ministarstvo zdravlja biće nastavljeno u nedelju od 8 do 17 časova u svim zdravstvenim ustanovama iz plana mreže u Srbiji. Tom prilikom svi građani i oni bez zdravstvenog osiguranja biće u prilici da bez zakazivanja obave pregled endokrinologa i urade ultrazvuk štitaste žlezde. U nedelju 15.9. Dom zdravlja i opšta bolnica Studenica Kraljevo će obaviti preventivne preglede. Ono što će raditi lekari doma zdravlja, znači to je kao i prošlog puta, kontrola tenzije, EKG i naši sugrađani koji nisu u zadnjih 6 meseci radili kontrolu PSA, TSH i FTČR, koji su hormoni štitne žlezde, takođe i ultrazvuk štitne žlezde i pregled endokrinologa dobit će tu šansu ove nedelje. Pošto imamo aplikaciju u kojoj vidimo da su sugrađani to radili ili nisu u zadnjih 6 meseci, svi oni, kažem, ponavljam ponovo, će dobiti tu šansu da urade, a oni koji su to obavili neki drugi put. Pregledi kreću od 8 ujutru i traju do 17 časova, znači prvo se javljaju lekarima doma zdravlja, a oni će dati upute, znači za laboratoriju, endokrinološki i ultrazvučni pregled. I ove nedelje će biti organizovani i sistematski pregledi dece predškolskog i školskog uzrasta. Takođe će se obaviti u dečijem dispanzeru preventivni pregledi dece, kao i prošlog puta, kontrola visine težine, kontrola vakcinalnog kartona, stanje kičme, stopala i to je to. Kako su i prethodnog vikenda bili realizovani preventivni pregledi, rezultati govore da je odziv građana bio dobar. Prošle nedelje smo imali čak 269 građana koji su se javili na pregled kod lekara opšte prakse. Od toga je urađeno 257 laboratorijskih analiza, gde je pronađeno čak i pozitivnih pacijenata na neke tumor markere. Izdvojit ćemo recimo da tumor markeri za prostatu su od 107 urađenih pregleda, 13 pozitivnih pacijenata, onda su bili neki pacijenti novootkriveni vezano za povišen šećer, kao i za neke specifične tumor markere. Takođe je urađeno 200 pregleda ultrazvuka, znači abdomena, i 160 pregleda pulmoloških, od toga je 5 pacijenata bilo pozitivno na neko pulmološko oboljenje, u pitanju su hronične opstruktivne bolesti pluća, dok tumor markeri vezano za plućne bolesti nisu nađeni. Trend preventivnih pregleda će se verovatno nastaviti u narednim vikendima, ali će građani blagovremeno biti obavešteni o kakvim će se pregledima raditi i kad će moći da se prijave za te preglede. I ovog puta se i pacijenti kod kojih se uoče nepravilnosti prilikom pregleda ili rezultatima biće odmah upućivani na dalju dijagnostiku i preglede. Ministarstvo poziva sve one koji do sada iz različitih razloga nisu bili u mogućnosti da obave preglede, da to ovoga puta u interesu očuvanja sopstvenog zdravlja urade u nekoj zdravstvenoj ustanovi.